U Novoj Azri naslovnicu krasi Mersiha Slipičević, predsjednica uprave Razvojne banke Federacije Bosne i Hercegovine, koja kaže da je pojam uspjeha za svakog pojedinca različit. Razgovarali smo s Džejlom Glavović-Očuz o manekenstvu, crvenom tepihu i planovima. Biciklistkinja Leila Njemčević smatra da je Bosna i Hercegovina idealna za bavljenje biciklizmom. Merima Šemić-Prguda otvoreno o majčinstvu. I još, odlazak kraljice Elizabete u 96. godini. Renata Milaković nam predstavlja svoj dom u Grčkoj. Recepti sa tjesteninom. Čarobna Andaluzija, Dragu u Španije. Darujemo vas i u ovom broju. Parfum S. Oliver, biljne kapsule i kremu. Nova Azra na kioscima širom Bosne i Hercegovine.